Prije nastanka drugog korpusa u tim teškim danima organizirani su vojni bataljoni i formirane operativne trupe. Tokom rata u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. godine kroz drugi korpus prošlo je preko 120.000 boraca. Pod komandom je bilo ukupno 38 brigada koje su, kako ističe komandant Hazim Šadić, bile viteške i osvajačke. Pa svi datumi iz našeg odbrambeno-oslobodilačkog rata su značajni, a ovaj datum je posebno značajan jer smo tada prvi put na prostoru Bosne i Hercegovine Bošnjaci i sa Hrvatima i Srbima formirali jednu jedinicu koja se bori za Bosnu i Hercegovinu. I zato ovakav datum i ove datume treba obilježavati svake godine i davati sve veći značaj. Statistički podaci kažu da je svoje živote u odbrani Bosne i Hercegovine izgubilo preko 11.000 boraca, dok je njih 7.000 iz rata izašlo sa težim i lakšim povredama. Drugi korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine, kako ističe Šadić, važio kao najurbaniji i najveći korpus koji je odbranio najveću slobodnu teritoriju Republike Bosne i Hercegovine. Jedan od velikih i značajnih datuma je, kako ističe Šadić, 28. oktobar, kada su jedinice 28. Čeličke brigade sa 108. Brčanskom brigadom svojom hrabrošću nanijele težak poraz Arkanovim jedinicama. Negde oko 16 je bilo mrtvih i 26 ranjenih. Posle te bitke Arkanova, garda, ta najelitnija jedinica u vojsci Jugoslavije, se nije više nikad oporavila i tek se prvi put posle toga pojavljuje 95. u Krajini. Borci drugog korpusa, kako je istaknuto na Svečanoj akademiji, ratovali su po pravilima ženevskih konvencija, a rezultat toga je i činjenica da iz Tuzlanskog korpusa niti jedan pripadnik nije optužen za ratne zločine pred Haškim tribunalom, dok je odlikovanja Zlatni Ljiljan dobilo 425 boraca. U okviru obilježavanja 22. godišnjice drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona Tuzla, otvorena je izložba fotografija o ratnom putu.